منايا أقبلي هيا تعالي في سبيل الله مرحب بالمنية. يا منايا أقبلي هيا تعالي في سبيل الله مرحب بالمنية. لجل رب الكون نرخص. لا إله إلا الله محمد رسول الله. To je zakon, brate, nama, svima muslimanima. To je zakon, brate, nama, svima muslimanima. Koliko smo iskreni, Allahovi robovi, pokažimo, braćo, svi, da nam je žao umrijeti. Pokažimo, braćo, svi, da nam je žao umrijeti. Kad bi ti dali cijeli svijet, džaba ti je vala mrijet. Ko šehid je vasijet, neka bude iskren nijet. Ko šehid je vasijet, neka bude iskren nijet. Borite se muslimani, gospodaru predani. Kafire niko ne odbrani, Allah je na našoj strani. Kafire niko ne odbrani, Allah je na našoj strani. Allahu akbar odjekuje, kafir od straha boluje. Mudžahid se raduje, pobjedu očekuje. Mudžahid se raduje, pobjedu očekuje. O Allaho mudžahide, čekaju te nagrade. Čuješ li glas hurije, dođi u džennetske vrtove. Čuješ li glas hurije, dođi u džennetske vrtove. Čuješ li glas hurije, dođi u džennetske vrtove. Takbir! Allahu Ekber! Takbir! Allahu Ekber! Zvanični podaci personalne službe odreda govore da je veliki broj mudžahida poginuo u borbi, preko 200. Po islamskom učenju, smrt se u džihadu smatra čašću, zbog koje će šehid uživati najveće blagodeti na onom svijetu. Zato se mudžahidi uče da pomisao na smrt stoički podnesu. I Jusić Mirsad iz sela Oborci kod Donjeg Vakufa je mudžahid koji je na ahiret preselio kao šehid. I Mustafa Planja, izbjeglica iz Rogatice, je u odredu izgubio sina. Ja znam da je on preselio u ime Allaha. Borio se na Allahovom putu, preselio je i ja sam ponosan što je on preselio. Allaho mudžahide, čekaju te nagrade. Čuješ li glas hurije, dođi u džennetske vrtove. Čuješ li glas hurije, dođi u džennetske vrtove. Čuješ li glas hurije,